Direktor USAID-a u BiH Peter Duffy istakao je da mu je veliko zadovoljstvo što je razgovarao sa načelnikom Teslića Milanom Miličevićem, prvenstveno na temu saradnje u sferi otvaranja novih radnih mjesta i svega onoga što se odnosi na zapošljavanje. U tom razgovoru posebno je došla do izražaja poslovna zona Lanara, projektu u kojem je direktno bio uključen USAID. Nedavno smo imali saradnju u različitim oblastima kao što je industrijska zona Lanara, kao što su mali poduzetnici i poljoprivreda. A sada ćemo pokušati da nastavimo saradnju sa prioritetima, sa onim što je prioritet za načelnika, a to je unapređenje radne snage, proširenje mogućnosti industrijske zone i još neki drugi projekti. Miličević izrazio zahvalnost Duffiju za sve projekte koje je USAID realizovao u Tesliću, a posebno za projekte privođenja namjeni poslovne zone Lanara. Zahvaljujući ovim investicijama u infrastrukturu Lanare, već je 6 placeva stavljeno u funkciju i 6 placeva od 14 koji su trenutno na raspolaganju su u poziciji da investitori iz oblasti drvne i metaloprerađivačke industrije prije svega već stave ih u funkciju i zaposle nove radnike, a u budućem periodu se nadam da ćemo ovu saradnju nastaviti i da će biti prilike da stavimo u funkciju i preostali dio Lanare. Nakon razgovora sa Duffyjem, Miličević je uvjerenje da će se u narednom periodu nastaviti saradnja sa USAID-om, prvenstveno usmjerena otvaranju novih radnih mjesta i uopšte zapošljavanju u oblastima drvne i metalske industrije, kao i poljoprivrede.